Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg odgovorio je na pismo ministrice vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisere Turković, u kojem ga je upoznala sa izazovima sa kojima se Bosna i Hercegovina suočava, a koji se tiču aktuelnih dešavanja u Evropi i regionu. U pismu Stoltenberg uvjerava da NATO snažno podržava euroatlantski put Bosne i Hercegovine, te da će alijansa nastojati da sačuva stabilnost i promoviše reforme u Bosni i Hercegovini. Dalje navodi da ruska agresija na Ukrajinu podriva evropsku sigurnost, te da je NATO spreman podržavati zemlje koje su izložene malignom utjecaju i pritisku Rusije. Kao što znate, NATO razvija set mjera posebno skrojenih za Bosnu i Hercegovinu u skladu sa vašim potrebama, naveo je generalni sekretar NATO-a. Stoltenberg je izrazio i zabrinutost zbog separatističkih i aktivnosti koje prijete da naruše Dejtonski mirovni sporazum, te istakao da NATO snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, kao i funkcionalnost institucija.